Poljoprivrednom proizvođaču Rajku Janjiću iz Osječana kod Oboja poplava je nanijela štetu u iznosu većem od 60.000 maraka. Vodena bujica nanijela je ogromne štete na usjevima, posebno na kukuruzu i parcelama pod djetelinom. Ovaj poljoprivrednik ima ukupno 48 grla stoke, od čega 30 muznih krava. Do sada je pomoć stigla u pšenici i stočnoj hrani. Što se tiče prehrane za ovu sada zimu, može se prehraniti stoka, skupio sam dovoljno. A jedino za proljeće neke sad pomoći, možda za sjetvu i to. To se tiče proljeća, a sad za ovu eto, jesen i zimu može. Mjesna zajednica Grabska je dobila pomoć od FAO u pšenici i stočnoj hrani za muzna grla. 13 korisnika je bilo. Sva pšenica je upotrebljena, zasijana već. U narednom periodu FAO namjerava da nastavi da i dalje pomaže poplavenim poljoprivrednim proizvođačima. Za sljedeću godinu planiraju pomoć za Bosnu i Hercegovinu u iznosu od 5 miliona evra. Dobivamo ulazne podatke od poljoprivrednika. U saradnji sa lokalnim vlastima, sa ministarstvima poljoprivrede dobivamo također statističke podatke i sve ostale, i onda mi razvijamo projekat u saradnji sa lokalnim vlastima, biramo korisnike tog projekta i onda idemo implementaciju projekta. Resorno ministarstvo i Zavod za zapošljavanje realizovali su projekat samozapošljavanja u poljoprivredi. Očekuje se da će taj projekat biti nastavljen i ove godine. Veoma veliki broj poljoprivrednih proizvođača je zainteresovan za taj vid saradnje, zato što su to uglavnom nepovratna sredstva i poljoprivredni proizvođači znamo kako se situaciji nalaze ti ljudi posle ovih poplava i posle ovako loše godine. Očekujemo da u saradnji, znači, sa Ministarstvom poljoprivrede Republike Srpske vezano za projekat Svjetske banke radimo na revitalizaciji poljoprivrednih površina, oštećenih poljoprivrednih površina i oštećene poljoprivredne proizvodnje. U poplavi je štetu pretrpjelo više od 2600 poljoprivrednih gazdinstava sa područja Doboja. Procijenjena šteta veća je od 5 milijuna maraka, ali je indirektna mnogo veća. Na dobojskom području prije poplava bilo je 35.000 hektara obradive površine, a od toga nakon elementarnih nepogoda više od 2000 hektara obradive površine je trajno izgubljeno, što predstavlja 8% od ukupnih obradivih površina.